Srbiji će u subotu biti umereno i potpuno oblačno, od podneva se na zapadu i jugozapadu očekuje razvedravanje. Slaba kiša se ujutru i pre podne očekuje ponegde u Banatu, Braničevskom i Borskom okrugu. Severozapadni vetar će biti slab do umeren, a na severu istoku zemlje povremeno i jak. Najniža temperatura bit će od -2 do -3, a najviša dnevno od 9 stepeni na jugu i jugoistoku do 14 na zapadu Srbije. I u našem kraju će biti umereno na potpuno oblačno, slab i umeren severozapadni vetar, koji će sredinom dana biti povremeno jak. Jutarnja temperatura bit će od 0 do 3, a najviša dnevna oko 12 stepeni. U Srbiji će narednih dana biti osjetno toplije sa dnevnom temperaturom znatno iznad proseka za ovaj period godine. Sljedeće sedmice u većini mjesta bit će od 15 do 20 stepeni. Tokom dana suvo sa dužim sunčanim intervalima, a slaba kratkotrajna kiša moguće je tek ponegdje u Banatu i Donjem Podunavlju. Očekuje se smanjenje tegoba svih hronično obolelih. Blagi oprez savjetuje se osobama sa srčanim i psihičkim tegobama.